nas sve, blagi care, blagoslovi semenova sa raznim plodovima i osveti one koji budu jer od njih, jer sluge tvoje prinesuše ovu slavu tvoju i u čast svetoga prvog učenika i arhiđakona Stefana i u spomen oni koji preminuši u blagu čestivoj veri, ispuni blagi sve spasno sve molbe onima koje lepo spremiš ovo, i spomen vrši i daj im da se nazlađuju večnim dobara tvojih. Molitvama prečiste vladičce naše, Bogorodice prisno Djeve Marije i svetoga prvog učenika i arhiđakona Stefana, čiji spomen vršimo i svih svetih tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećaš sve i sva Bože naš i tebi slavu uznosimo bespočetnom Otcu sa jedinorodim tvojim sinom i presvetim i blagim i životvorim tvojim duhom sada i uvek i u vekove vekova. Amen.
pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za današnje svečare, Zorana, Snežanu i za njihov por, sveštenike Aleksandra, Miloša, Mariju, Branku, Sofiju, Vukašina, Vasilja, Maksima, Arsenija, Mateja i Milana, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovek od ljube Bog, i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Mir Boži Hristose,
Čestitajući istovremeno svim svečarima slavu krsno ime svetog Stefana prvomučenika i apostola Hristovoga, kao i imendan svima onima koji nose ovo krasno ime i ime se uvenčavaju. Hristos. Hvala se rodi. Priđite, priđite za ikonice, za napravu. Thank you.
budu se spremni. Molim vas.